Dobro večer. Ja sam Maja Bojić, gledate Vesti Narodne televizije. Soroš spaja vlast i opoziciju. Han, rešenje kosovskog problema ključno za ceo region. Montenegro će i ove godine slaviti Oluju u Kninu. NATO pobio više civila nego neprijatelj protiv kog deluje. Razgovor predstavnika vlasti i dela opozicije održanom na inicijativu Fonda za otvoreno društvo, čiji je osnivač George Soros, završen je nešto posle 14 sati, bez izjava predstavnika političkih stranaka koje su učestvovale na sastanku. Sastanku su prisustvovali ministar policije Nebojša Stefanović, poslanici Srpske napredne stranke u Skupštini Srbije Vladimir Orlić i Vladimir Đukanović, lider stranke Slobode i pravde Dragan Đilas, predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac i poslanica u Skupštini Srbije Marinika Tepić. Zanimljivo je da su liberalna Amerika i Soroš jedini autoritet koji može da za isti sto dovede navodno ljute protivnike. Činjenica je da na političkoj sceni Evrope mnoge države koje drže do svog suvereniteta denunciraju mnoge nevladine organizacije koje finansira takozvana američka duboka država. Premijer u ostavci takozvanog Kosova, Ramuš Haradinaj, je pozvao koalicione partnere na savjetodavni sastanak koji će se održati danas. Izvor u kabinetu predsjednika takozvane Kosovske skupštine i predsjednika DPK, Kadrija Veselija, rekli su za RTK da Veselji neće prisustovati sastanku. U međuvremenu je predsjednik takozvane Kosovske skupštine i predsjednik DPK, Kadrija Veselji, zatražio od skupštine takozvanog Kosova da glasa o njenom raspuštanju i da se zakaže datum izbora kako bi se izbori održali što je premoguće. Evropski komesar za proširenje i susedsku politiku Johannes Hahn izjavio je da je rešenje kosovskog problema prioritet međunarodne zajednice i da je ono ključno za razvoj cijelog regiona. U intervju za Bečki dnevnik Standard na pitanje da li vidi političku volju za postizanje sporazuma Beograda i Prištine, Hahn je odgovorio da je vidi svakako u Srbiji, ali i na Kosovu. Izrazio je nadu da će nakon verovatnih izbora na jesen na Kosovu biti stvoreni uslovi za napredak. Hahn je rekao da je prespanski sporazum između Skoplja i Atine stvorio je jednu pozitivnu dinamiku na Balkanu i da je postojalo uverenje da je moguće postići i sporazum između Beograda i Prištine. Ta pozitivna dinamika je, nažalost, zaustavljena uvođenjem taksi na srpsku robu od strane Prištine. Rešenje kosovskog problema je centralno za razvoj cijelog regiona, kazao je komesara Evropske unije. Upitan da li je uslov za rešenje svih konflikata, kao što se videlo i u slučaju Severne Makedonije, okretanje odgovora mržnje i nacionalizma, Hahn je potvrdno odgovorio i istakao da je zbog toga važno da Skoplje bude nagrađeno za sve svoje napore. Rusija će učiniti sve da se ne ponovi NATO agresija na Srbiju, rekao je ruski ambasador Aleksandar Bocan Haračenko tokom posete izložbi Odbrana 78 posvećenoj odbrani od NATO agresije. Napravit ćemo sve što je moguće da se tako nešto, takva agresija, takvo zlo ne ponovi. Jako se loše osjećam ovdje i preporučujem svakome ko dolazi u Srbiju da poseti ovo mesto, da gleda ubijenu decu, civile pa i nedužne vojnike koji su samo ispunjavali svoj ustavni dug, izjavio je ruski diplomata. Bocan Haračenko je u ime Rusije zahvalio svima koji su napravili izložbu koja je neophodna za nas, za sadašnju i generaciju koja dolazi. Ova izložba kao da me gura u tešku 1998. i 1999. godinu kada sam nekoliko puta bio u sastavu ruske delegacije. Mi smo tražili neki kompromis, ali vi znate sve. Neću ponavljati, bilo je veoma teško. Na kraju krajeva došlo je do zla agresije od strane NATO-a. Živeo junački srpski narod, a mi ćemo nastaviti našu saradnju. Hvala vam, poručio je on. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Slave se ustaški zločini nad vojnicima JNA i nad Srbima u Republici Srpskoj Krajini. Neoprostivo je da je Hrvatska kao takva ušla u Evropsku uniju i da zapadnim demokratama ne smeta slavljanje ustaške ideologije iza koje stoji državni vrh Hrvatske, a evo vidimo i neprikriveno već otvoreno i Crne Gore. Kao i prošle godine, zvanično Podgorice će ovog avgusta imati predstavnika na obeležavanju zločinačke akcije Oluja u Kninu. Potvrda je stigla iz Ministarstva spoljnih poslova kao odgovor poslaniku Demokratskog fronta Jovanu Vučuroviću. U skladu sa običajenom diplomatskom praksom, a pogotovo između saveznika unutar NATO, diplomata iz ambasade bit će i ove godine prisutan na događaju, poručili su iz Ministarstva spoljnih poslova. Prošle godine na proslavi Oluje bio je vojni izaslanik Crne Gore u Zagrebu, pukovnik Ivan Mašulović, što je izazvalo ogorčenje srpskih stranaka, institucija i boračke organizacije.
Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović ocijenila je danas u Banja Luci da političko Sarajevo, igrajući razne igre u vezi sa neformiranjem vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, sve drži u nekoj vrsti blokade, ali da je zadovoljna što Srpska u svim ustavnim i drugim aspektima nesmetano funkcioniše. Srpska ima svoje institucije, kredibilitet, rešava probleme građana i pokazuje da je u stanju da radi sve ono što Bosna i Hercegovina nije, rekla je Cvijanovićeva. Ona je izjavila novinarima da je smešna situacija što će Denis Zvizdić iz SDA uskoro obavljati dve funkcije, predsedavajućeg Saveta ministara Bosne i Hercegovine i preuzeti predsedavanje predstavničkim domom parlamenta Bosne i Hercegovine. Ponovila je da treba da se formira vlast na nivou Bosne i Hercegovine i da se sprovedu izborni rezultati. NATO i afganistanske snage usmrtile su više civila u Afganistanu nego talibanski pobunjenici i drugi ekstremisti, zaključak je izveštaj Ujedinjenih nacija. Taj izveštaj obuhvatio je samo prvih 6 mjeseci ove godine. Većina civilnih žrtava je usmrćena tokom vazdušnih napada NATO-a i noćnih racija afganistanske vojske na skloništa ekstremista, koji se često skrivaju među civilima, prenosi agencija Associated Press. U prvih 6 mjeseci ove godine u Afganistanu je ubijeno 717 civila, afganistanske snage usmrtile su 403, a koalicione snage predvođene Sjedinjenim Američkim Državama 314 civila. Talibani i pripadnici islamističkih grupa u istom tom periodu ubili su 531 civila, navedeno je u izveštaju Ujedinjenih nacija. Sjedinjene Države su zvanično okončale svoju misiju u Afganistanu 2014. godine, ali i dalje pružaju pomoć u vazdušnim napadima na talibanske pozicije, kao i druge vrste pomoći lokalnim snagama u borbi protiv pobunjenika. Rat u Libiji će se završiti porazom snaga komandanta libijske nacionalne armije Halife Haftara, izjavio je za Sputnik predsjednik vlade nacionalnog jedinstva u Tripoliju Fayez Sarraj. Snage vlade nacionalnog jedinstva neće prekinuti ratna dejstva sve dok se Haftarove formacije ne vrate na predratne položaje, istakao je Sarraj. Prema njegovim rečima, vladine snage ostvaruju zakonsko i suvereno pravo na zaštitu otadžbine i grada i pružaju nadu Libijcima u izgradnju građanske i demokratske države. Govoreći o predsjedničkim i parlamentarnim izborima, Sarraj smatra da će oni moći da budu održani do kraja ove godine. Sarraj je naveo da strane države nisu inicirale posredovanje u rešavanju vojnog sukoba u Libiji. Ne postoje nikakvi napori za posredovanje za okončanje rata, postoje samo izjave i apeli brojnih državnih lidera koji pozivaju da se zaustave vojna dejstva i vrati na put političkog rešenja, odgovorio je Sarraj na pitanje da li su neke strane države davale predloge za posredovanje u rešavanju sukoba u Libiji. On je također izrazio nadu da će Rusija učestvovati u rešavanju libijskog vojnog konflikta. Nakon svrgavanja i ubistva Muamera el-Gaddafija 2011. godine, u Libiji je počela politička kriza, trenutno je u zemlji dvovlašće. Parlament koji je izabrao narod vlada na istoku, a na zapadu, u glavnom gradu Tripoliju, nalazi se vlada nacionalnog jedinstva na čelu sa Fayezom Sarrajom, koja je formirana uz podršku Ujedinjenih nacija i Evropske unije. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.